Ovako izgleda provjera putnika na graničnim prelazima koji iz nekog razloga izazovu sumnju kod službenika granične policije bivaju podvrgnuti detaljnim provjerama. Pokušaj krijumčarenja robe na graničnom prelazu Božaj prema riječima pomoćnika načelnika granične policije Đura Lakovića je česta pojava. Samim tim što je jedini granični prelaz sa Republikom Albanijom za teretni saobraćaj putnički, veoma često se dešavaju pokušaj krijumčarenja manjih, odnosno većih količina droge. Službenici sektora granične policije u prošloj godini su što samostalno, što u sadejstvu sa drugim organizacionim jedinicama, upravom policije i upravom carina, pronašli i oduzeli uglavnom manje količine narkotika. Veća zaplina je bila krajem prošle godine. Dobrom analizom rizika i obaveštajnim podatkom spriječili su krijumčarenje preko ovog graničnog prelaza oko 2300 kg marihuane koji su bili sakriveni u dva teretna vozila koja su imala namjeru da tranzitiraju dalje prema zemljama Evropske unije. Poslednja veća zaplina opojne droge na ovom graničnom prelazu bila je sredinom januara ove godine, kada je pronađeno i oduzeto preko 500 kg narkotika. Od čega 20 kg hašiša. Roba je bila namijenjena evropskom tržištu i pronađena je u teretnom motornom vozilu koje je provozio ljekovito bilje za Njemačku. Od ukupne količine koja uđe u našu državu, prema riječima Lakovića, mali procenat ostaje ovdje. Uglavnom se Crna Gora koristi kao tranzitna zemlja. Roba ide prema zemljama Evropske unije. Kada su u pitanju vrste narkotika, u najvećem broju slučajeva krijumčarenja radi se o marihuani tipa skank. Pa što se tiče narkotika, u većini slučajeva jeste preko ovog graničnog prelaza do sad zaplijenjena marihuana, mada smo imali prije dvije godine zaplijenu 17 kg heroina koji je također bio plod rada policijskih službenika i taktičke analize. Na graničnim prelazima krijumčari koristeći skrivena mjesta ili praveći improvizovane bunkere u motornim ili teretnim vozilima pokušavaju da prebace raznu vrstu robe kao što je garderoba, prehrambeni proizvodi, autodijelovi, akcizna roba i narkotike. Tokom prošle godine smo imali zapljenu oko 45 šteka cigareta raznih marki iz Albanije koji su pokušali da prekrijumčare preko ovog graničnog prelaza. Oko 100 kg duvana je zaplijenjeno tokom prošle godine, a jedna od zapljena je, odnosno pronađen je novac koji nije prijavljen u vrijednosti od 100.000 koji je namijenjen također za tržište, odnosno za organizovane kriminalne grupe. Službenicima sektora granične policije u otkrivanju krijumčara najviše pomažu psi tragači rase belgijski ovčar Malino, čija se cijena kreće do 30.000 eura. Dresirani su upravo za otkrivanje narkotika i eksploziva i u tome su za sada nepogrešivi.